S obzirom na primećenu tendenciju rasta prevalencije, što predstavlja stopu ukupno obolelih unutar jednog dana, opština Šid apeluje na građane da se pridržavaju preventivnih mera, nošenja maski i socijalne distance koje je doneo štab za vanredne situacije. Na vlasnike ugostiteljskih objekata da poštuju mere ograničenja broja gostiju na 2 za jednim stolom i propisani razmak između stolova od najmanje 2 metra, kao i na vlasnike trgovinskih objekata da poštuju mere obaveznog nošenja maski, kako zaposleni tako i potrošači, i da u trgovine puštaju kupce u zavisnosti od veličine objekta po metru kvadratnom. Štab će tokom vikenda pratiti razvoj situacije na terenu i ukoliko kriva stope prevalencije nastavi sa rastom, razmatraće odluku proglašenja vanredne situacije na teritoriji opštine Šid, što će za rezultat imati zabrane okupljanja i zatvaranje ugostiteljskih objekata.